Esselamu alaikum, cijenjeni gledalci, u novom izdanju emisije i serijala Tahavijska akida. U prethodna dva druženja govorili smo o temama života poslije smrti. Govorili smo o kaburu i govorili smo o sudnjem danu. Naravno da su teme izuzetno zahtjevne, odnosno potrebno je mnogo vremena da se obradi svaka od njih, ali mi smo se u ovim temama ograničili samo na ono što je najbitnije, odnosno na ono što je Imam Tahavi konkretno spomenuo uz kratak komentar našeg profesora, gosta Elvedina Huseinbašića, kojem mi ovoga puta želimo Esselamu alaikum, rahmetullahu. Aleikum selam, rahmetullahi Evo, profesor, nakon što smo govorili o kaburu i o sudnjem danu, neminovno došli smo do dijela kada će biti ulazak u džennet i džehennem i sve ono što vjernike, odnosno ljudski rod čovečanstvo čeka nakon obračuna. Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Naime, iman o sudnji dan, vjerovanje o sudnjem danu je zajedničko svim poslanicima i svim objavama. Svi su upozoravali na to i svi su govorili o tome. I zbog toga, kad budu nevjernici ulazili u džennet, priznaće tu činjenicu. Pa kaže Allah dželešanu, elem je'tikum rusulum minkum, jetluna alejkum ajati rabbikum, وَيُنْذِرُونَكُمْ لِقَاءَ يَوْمِكُمْ هَذَا. Naime, čuvari džehennema, meleci, a reći će tim ljudima, nevjernicima koji budu ulazili na džehennemske kapije, zar vam nisu dolazili poslanici od vas, čitali vam ajete gospodara vašeg i upozoravali vas na susret ovog dana? قَالُوا بَلَا. Oni će reći jesu. وَلَكِنْ حَقَّتْ كَلِمَةُ الْعَذَابِ عَلَى الْكَافِرِينَ. Ali prijetnja o patnji za nevjernike se ispunila. Znači, oni su obaviješteni i priznaće to prilikom ulaska u džehennem. Zatim, rekli smo da taj dan, sudnji dan, nije kratak 50.000 godina i u tom periodu desit će se mnoge neki događaje, mnoge neke stvari. Oko samog redoslijeda tih događaja ne postoje neki tekstovi vjerodostojni koji bi to poredali. Neki su logični, neki povezuju se onako, ali većina toga ulema je poredala ičtihadom, odnosno svojim razumijevanjem toga. I zbog toga i postoje neke razlike u viđenjima nekih događaja koji će se dogoditi. Recimo, ima uleme koja smatra da je Haud, poslanikov izvor, posle prelaska Sirata, posle prelaska džehennema. Dok drugi smatraju da je Haud, odnosno poslanikov izvor, prije, odnosno odmah nakon izlaska iz kaburova, prije obračuna, prije izlaganja, jer kažu, pardon, to se podrazumijeva, ljudi će ustati iz kaburova žedni, potrebno im je to očišćenje da pređu svu tu težinu tog dana i tu negdje nalaze potrebu da bude to tu. Allahu ta'ala alem. Allah najbolje zna kad će se to i šta će se dogoditi. Uglavnom, mi smo govorili o proživljenju, kako je to rečeno, o nagradi za dobra i loša djela, o izlaganju naroda, poslanika i ljudi, o obračunu. I stigli smo do knjiga dijela koja su zapisane. Naime, o čemu se radi? U prethodnim tačkama Imam Tahavi nas je upoznao da mi vjerujemo u meleke kiramen katibin, koji su zaduženi s nama, jedni ujutru od sabaha do ikindije, drugi od ikindije do sabaha, i svaki dan su tu s nama, zapisuju šta radimo, šta govorimo, šta nijetimo. I naše namjere, i naša djela, i naše riječi ostaju zapisane. Kad se završi taj dan, to ostaje zapisano i ostaje zapečaćeno do ovoga dana. I tu knjigu svojih dobrih dijela, odnosno dijela uopće, neki će dobiti u desnu ruku, neki će dobiti u lijevu ruku, a neki iza leđa. Treća vrsta. Treća vrsta. Neki učenjaci kažu da su to tri načina i da će biti ljudi koji će dobiti svoje knjige. Oni koji su bili vjernici dobit će u desnu ruku, koji su bili nevjernici u lijevu ruku,
A oni koji su bili kao munafici, varali, bit će prevareni tako da će na neki način dobiti. Dok drugi kažu ne, to su dva načina dobijanja knjige. Oni koji su bili vjernici u desnu ruku, a nevjernici će dobiti u lijevu ruku iza leđa. Kao vid poniženja i slično, dobit će iza leđa. Tako da neki ajeti spominju lijevu ruku jer će biti u lijevoj ruci, a neki spominju iza leđa jer će biti lijeva ruka iza leđa. Allahu alem. Može biti jedno, može biti i drugo. Ta knjiga prepašće ljude. U suri Kehf Allah Đelešanu kaže da će čovjeka bude to vidio reći, ja lejteni, jadan teško meni. Mali hadel kitab ila yugadiru sagiraten wala kebiraten illa ahsaha. Šta je sa ovom knjigom? Ni malo ni veliko nije izostavila. Neki komentatori Kur'ana prenijeli su od Ibn Abbasa da je rekao malo, to je osmih. A veliko je kad se nasmiješ. Znači i ta dijela će biti zapisana. I malo i veliko. Illa ahsaha. Zapisano. Allah Đelešanu upozorava ljude i kaže Ahsahullahu wa nesuhu. Allah je zapisao šta su radili, a oni su i zaboravili da su to radili. Spominje se u nekim predanjima da će jedan list te knjige biti koliko pogled može doprijeti. Sve dijela. Ništa što je drugi neko uradio, samo ono što je čovjek uradio, rekao je slično. Zbog toga u nekim hadisima se prenosi da posebno čovjek mora da pazi na jezik, jer jezik je lahak za izgovoriti, ne pričinjava čovjeku puno teškoće, ali posljedice su velike. I ima hadis u kojem poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže men samete neđa, ko bude šutio puno, biće spašen. Znači, ne ima puno za obračun. U drugom hadisu rekao je men kane yu'minu billahi wal yawmil akhir falyakul khayran aw liyasmut. Ko vjeruje u Allaha i u sudnji dan, neka govori dobro ili neka šuti. Pa su ga jednom pitali, Allahu poslaniče, zar ćemo biti pitani i za ono što govorimo? Pa je rekao, zekiletke umuk, teško tebi. Vahel je kubben nas ala vudžuhim o ala menahirim finnar illa hasa i delsinetim. A u kema kao sam. Pa zar će ljudi biti i padati u džehennem na svoje noseve ili na svoja lica, osim kao žrtve svojih jezika. I zbog toga čovjek treba da povede računa šta govori, šta radi, šta namjerava. Jer neće naći ništa drugo. Kao što je rečeno u hadisi kuciju, ja i badi, innema hije amalukum osiha lakum. To su samo vaša dijela koje sam ja zapisao. Femen veđene hajdan fel jahmedillah. Ko nađe dobro, neka zahvali Allah. وَمَنْ وَجَدَ غَيْرَ دَارِكْ فَلَا يَلُمَنَّ إِلَا نَفْسَهُ. Ako nađe nešto drugo, neka ne kori osim samog sebe. Nakon toga imamo vaganje dijela. Međutim, vjerski tekstovi prije svega spominju vagu. Postoje učenjaci, pogotovo onako racionalističkog pravca, koji se pokušavaju objasniti razumom i ahiretske stvari, pa kažu to je vaga u smislu nekog davanja vrijednosti nekom dijelu. Ne misli se da tu ima neka vaga, tasove, da to vaga je slično, međutim kažu ulema ne. وَنَضَعُ الْمَوَازِينَ الْقِسْطَ لِيَوْمِ الْقِيَامَةِ. I mi ćemo na sudnjem danu, kaže Rašanom, postaviti pravedne vage. I naša dijela, naime, iz hadisa možemo razumjeti da će se vagati tri stvari. Dijela, počinilac dijela, znači ljudi mi, i listovi dobrih i loših dijela. Vagat će se i dijela, i insan, i listovi tih dijela na kojima su popisani. Znači imamo listove dijela, dobrih i loših, vagat će se. Imamo sama dijela iz tih listova, dobit će određeni oblik, određenu vrijednost. I onda na osnovu tih dijela i tih listova vrijednost samog čovjeka, njegova težina. Šta je dokaz za to? Što se tiče dijela, vrlo je jasno. Femen jamel, mithkale, dharratin, hajran, jerahu. Ko bude uradio trun, dobra vidjet će ga. Znači, bit će izvagano.
Što se tiče listova, tu imamo hadis kog bilježi Imam Tirmizi i drugi, u kome stoji da je Allahov poslanik sa selem rekao da će na sudnjem danu biti doveden čovjek gdje će biti stavljena lista njegovih loših dijela koja će biti nepregledna, jako puno i otežena. I bit će donesena jedan list, jedna kartica na kojoj će pisati La ilaha illallah. Kelime i šehadet. Svjedočio čovjek, musliman. Radio grijeh, ali je bio musliman. Pa će on reći, gospodaru moj, šta je ta kartica u odnosu na sva ona djela? A on bit će mu rečeno, neće ti biti danas nepravda učinjena. I stavljena će biti ta kartica i kaže se u hadisu da će od težine te kartice kelime i šehadeta oni listovi se razletiti. Ne samo da će ih privagnuti, nego će se razletiti. Pa je poslanik nam rekao, ništa se ne može vjeriti sa la ilaha illallah. Sa tevhidom i kelime i šehadetom. Što se tiče i vaganja ljudi, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je da ime jedan od ashaba popeo se na stablo i bio je jako mršav. Pa su ashabi se nasmijali, pa kaže poslanik da možda se smijete tankoći njegovih potkoljenica. Kaže, jeste Allah, kaže, tako mi je Allaha, te potkoljenice su na vagi sudnjeg dana biti teže od planine Uhud. Teže od planine Uhud. I zbog toga sve to troje bit će izvagano i vidjet će se prava vrijednost čovjeka. Zbog toga, vallahi, ne treba se čovjek zavaravati ni pohvalama ljudi, ni pokudama. Nisu relevantne. Nisu, vallahi. I zbog toga neki učenjaci kažu el ihlas, iskrenost, prava, je u stvari da ti je svejedno i ko te kudi i ko te hvali. To je prava iskrenost prema Allahu dželešanu. Jer prava vrijednost čovjeka tek će se tad pokazati. I poslanik alejhiselatu vesselam je upozoravao na to. Navest ćemo dva primjera. Jedan od primjera je da je poslanik alejhiselam sjedio sa ashabima i prošao je čovjek na raskošnom konju, izgleda plemić. I kaže poslanik, šta kažete za ovo? Kaže, vallahi, ovaj čovjek da nešto zatraži, da se zauzme, trebalo bi prihvatiti njegovo, da zatraži, da prosi, udali bi za njega, odnosno ženili bi ga i tako dalje. Pa je prešutio. Lepše je čovjek, skroman. Kada šta kažete za ovoga? Kaže ovaj da traži nešto, da se zauzme, ne bi bilo prihvaćeno, da traži, da se oženi, ne bi mu dane. Pa je uslednje rekao, vallahi, ovaj jedan je bolji od cijele zemlje onakvih. A u drugom predanju je rekao, ima Allahovih robova, da se zakunu da će Allah nešto uraditi, uradio bi da ispuni njihovu zakletvu. Bog njihovog položaja i vrijednosti kod Allaha dželešanu. Prave vrijednosti pokazat će se tad. A ovo sve ostalo, to je sve dio dunjaluka koji je i sam kao takav prolazan. I sve što je na njemu je prolazno. Wal baqiyatu salihatu khairun inda rabbika thawaban wa khairun amala. A dobra djela koja vječno traju. U nekim hadisima je precizirano da su to subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar. Dobra djela koja vječno traju su bolja i vrednija i dugotrajnija za nadu u bolji ahiretski život. Nakon toga, nakon vaganja, kreću nevjernici prema džehennemskim kapijama, kojih ima sedam. Leha seb'atu abwab, li kulli babi minhum juz'un maqsum, kaže Allah dželešanu. Džehennem ima sedam kapija i za svaku kapiju određeni broj nevjernika. Naime, ulema kada je na osnovu Kur'ana pojašnjavala, te kapije nisu poredane ovako, nego su jedna ispod drugih. Provalije jedna ispod drugih. I što je džehennem dublji, patnje su veće. Od Allahove milosti je da ni jedan vjernik, ni jedan musliman koji čak bude i kažnjen za neke grijehe, neće prići prvi nivo.
jer nevjernici idu na kapije, a munafici licemjeri idu na sedmu, zadnju, fid darkil esfali minan nar, u najdubljim dubinama džehennema, su licemjeri, munafici. Na svaku tu kapiju kako je ko zaslužio? Po zasluzi ulazit će se. I u džehennem se ulazi po zasluzi, po zlodjelima. Tih sedam kapija, oni ne idu na most. Tako direktno. Direktno. I kad se zatvore te kapije, neće se više otvarati. Nikada i zauvijek. A o tome će nam govoriti Imam Tahavi u sljedećoj tački. Što se tiče vjernika, oni će zajedno sa munaficima i sa vjernicima iz drugih naroda, ranijih vjerovjesnika, krenuti prema Sirat Čubri. Šta je to Sirat? Sirat je suština, suština Sirata je da je to most koji će biti tada postavljen preko sredine džehennema kako je najširiji i najdublji. Biće postavljen i spominje se u hadisima da sa jedne strane mosta stajaće emaneti, obaveze koje je čovjek preuzeo na ovom svijetu, na dunjaluku, a s druge strane rodbinske veze. Neće da će dati proći ko bude to dvoje kidao i rušio. Ako uspije proći to, onda ga čeka put preko mosta koji je klizav, oštar, tanak i ima kuke, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kao kuke koje idu odozdo i povlače. Njihovu dubinu zna samo Allah dželešanu. To treba preći. Tama je, vrelina džehennemska. Tad će, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kako se bilježi u Tirmizijevom sunenu, zaboraviti svako na svakoga. A do tog dana, kad bude se prelazilo, govoreći samo poslanici, tad neće govoriti niko. A njihov govor će biti Allahumme sallim sallim. Allahu moj, spasi, spasi. To je dova poslanika i govor poslanika toga dana. Ostali niko neće govoriti, neće šta gledati. Pred Sirat Čuprijom spominje se da postoji tama. Ogromna, velika. A munafici će biti zavarani kao kazna što su pokušali prevariti Allaha na ovome svijetu i vjernike, pa će doći do tog mjesta sa vjernicima. A onda kad dođu do te tame, svakom vjerniku će biti dato svjetlo koliko je bio njegov iman. Poslanik se nam kaže, as-salatu nur, namaz je svjetlo. I kakav bude čovjekov namaz, tako će mu svjetlo biti jako. Da vidi. Pa ko bude, neko će imati svijeću, neko kao veliko svjetlo. Svako će dobiti svjetlo u skladu sa svojim dijelima. I onda će krenuti. A svjetlo munafika će se gasiti. Pa će oni govoriti, unzuruna nek tebi smi nurikum. Čekajte nas da i mi vidimo od vašeg svjetla. Bile unzuru. Onda će im biti rečeno, gledajte nešto drugo, tražite nešto drugo. Vi ste bili i tako dalje, spomenut će se. A onda će oni pokušati da krenu sa vjernicima. Faduri bebe suri lehuba. Ali će tada biti udarena pregrada koja će imati vrata. Batinu hufihe rahma vallahiru min qibirera. Unutra će biti milost, gdje su vjernici. A s druge strane kasno. I umjesto da idu na most, oni će u sedmu biti zavarani, da im je COVID kazne, da će otići kroz tu tamu u najdublji sedmi dio džehennema. Kao kazna koja ih čeka za to što su svojim riječima pokazivali da vjeruju, ali su samo to radili s njim da napakoste i naudi vjernicima na ovome svijetu. Onda će, kaže poslanik sa njim, ljudi preći kao neki brzinom munje, neki brzinom vjetra, neki kao brzi jahači, neki će pješe, a neki će biti zakačeni, ali će preći. A oni koji su imali neki grijeha i nisu im oprošteni do tada, bit će bačeni u džehennem, ali u taj prvi nivo i neće potpuno izgorjeti. Dijelovi seđde i abdesta neće biti obuhvaćeni tom vatrom. I po tome će se prepoznavati od džehennemlija koji su tu za uvijek i vječno. Tad dolazi šefaat naših poslanika sa srlem, gdje će moliti Allaha za spas tih ljudi. Pa dolazi šefaat šehida koji će imati pravo da se zauzmu za 72 od svoje porodice koji su zaslužili ulazak u džehennem. Znači ne koji su
prošli i kojima je oprošteno, nego 72 koji su muslimani, ali su svojim dijelima zaslužili kaznu, pa će moliti za njih. Pa će djeca maloljetna koja su umrla zauzimati se za svoje roditelje, izvlačiti ih. Pa će i poslanik sa sredlom kaže vjernici Allaha Đelešanu moliti za one koji su pali tu, reći gospodaru, oni su s nama klanjali, oni su s nama bili, pa će Allah Đelešanu reći idite i koga prepoznate, izvedite ga. I onda kaže poslanik sa sredlom, a Allah Đelešanu će mi reći, postavit će mi granicu prvi put da izvadim vjernika, odnosno muslimana, pa drugi put granicu, pa treći put granicu i ostaće samo milost najmilostivijeg. Pa će on tri grupe izvući iz džehennema bez ičijeg šefata. I to će biti kraj. Tada će, kad pređu taj most, spominje se da postoji jedan prostor prije dženneta, prije džennetskih kapija, gdje se osjeti džennetski miris i džennetski raskoš, ali još nije ulazak tu. I tu će čekati svi vjernici i narodi i međusobno će se halaliti. Neće moći ući u džennet dok potpuno ne budu čisti. Halalit će se međusobno, bit će tu zajedno i čekat će se naš poslanik Muhammed s.a.w. Jer je poslanik s.a.w. rekao da je on prvi koji će zakucati na džennetsku kapiju. A mi smo prvi ummet koji će ući u džennet. I zbog toga poslanik s.a.w. nakon njegovog šefata biće šefat njegov za ulazak u džennet. I on će prvi ući i tad će početi ulazak onako kako Allah Đelešanu odredio svakom prema zasluzi. A oni koji su bili dijelom u džennemu, pored toga, prije dženneta nalazi se rijeka, nazvao je poslanik Aleyhisselam rijeka života, gdje će biti ubačeni tu, gdje će ponovo im tijela doći, bit će prečišćeni i bit će i oni spremni za ulazak u džennet. Nakon tog ulaska u džennet, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao da će svaki čovjek znati svoje mjesto u džennetu bolje nego što ga je znao na dunjaluku. A o džennetu i džennemu Imam Tahavi nam priča u svojoj sljedećoj tački. Koji ćemo ostaviti za naš narodno druženje. Profesor, vama hvala, poštovani gledalci. Bilo ovo još jedno druženje u kojem smo govorili o temama ahireta. Budite i narodni put u serijal Tahavijska akida. Do tada, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.